Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Danas se navršava 23. godišnjica agresije NATO na Srbiju, odnosno tada Saveznu Republiku Jugoslaviju, 24. marta 1999. godine. Formalno naredbu je bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, što je bio presedan tadašnjem komandantu savezničkih snaga generalu SAD-a Wesleyu Clarku, izdao generalni sekretar NATO Javier Solana. Jugoslavija je napadnuta kao navodni krivac za humanitarnu katastrofu na Kosovu i Metohiji. Neposredni povod bili su događaji u Račku, odnosno opravdanje kao i neuspeh pregovora o budućem statusu pokrajine koji su vođeni u Rambujeu i Parizu. Povodom današnjeg dana u svim gradovima su organizovani komemorativni skupovi. Opštinski odbor Subnora Stara Pazova i predstavnici lokalne samouprave u prisustvu građana na spomenik u centru Stare Pazove, na kom su uklesana imena Zdenko Bzovski, Branimir Krnjajić, Dušan Ivančević, Krsto Muminović, Dragan Repija i Vladimir Kovač, danas su položili vence i odali poštu stradalim herojima bombardovanja. NATO alijansa je 24. marta 1999. godine u 19:45 počela vazdušne napade na vojne ciljeve u Jugoslaviji, da bi se kasnije vazdušni udari proširili i na privredne i civilne objekte. U napadima koji su bez prekida trajali 78 dana, teško su oštećeni infrastruktura, privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici kulture, crkve i manastiri. I predstavnici Subnora Podunavlje, predstavnici mesnog udruženja rezervnih vojnih starešina Nova Pazova, zatim mesnih zajednica sa teritorije opštine Stara Pazova i predstavnici mesnih odbora Srpske napredne stranke odali su poštu poginulima polažući vence i cveće na spomen obeležje u centru Stare Pazove. Događaju su prisustvovali predstavnici Vojske Republike Srbije. Prisutnima se obratio predsednik Subnora Podunavlje Blagoje Jekić. U nastavku vesti sveta, 29. dan rata u Ukrajini, potpredsednica ukrajinske vlade Irina Vereščuk izjavila je danas da je postignut dogovor o uspostavljanju 7 humanitarnih koridora za evakuaciju civila iz ukrajinskih gradova. Ona je rekla da će civili koji pokušavaju da napuste opkoljeni grad Mariupolj pronaći prevoz u obližnjem Berđansku. Kako navodi Reuters, time je jasno stavila do znanja da Rusija ne dozvoljava formiranje bezbednog koridora do ili od centra Mariupolja. Vanredni samit lidera zemalja članica NATO održan je u sedištu alijanse u Briselu, a među 30 lidera nalazi se i američki predsjednik Joseph Biden. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg poručio je prisutnima da su se okupili u kritičnom bezbednosnom trenutku i naglasio da su svi ujedinjeni u osudi neisprovocirane agresije Kremlja i podršci suverenitetu i teritorijalnom integritetu Ukrajine. U nastavku i ostale teme. Zabrinutost Srbije biće prioritet za Rusiju, rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. On je kazao to komentarišući izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je rekao da će odluka Rusije da se gas plaća u rubljama stvoriti za Srbiju mnogo novih problema. Generalni direktor Srbija gasa Dušan Bajatović izjavio je danas da neće biti rubljizacije plaćanja tranzita ruskog gasa, kao i da Bugarska po ugovoru o Balkanskom toku, koji važi 20 godina, ne može da prekine transport gasa kroz njenu teritoriju. Ruski predsjednik je naložio kompaniji Gazprom da prebaci ugovore u rublje. On je poručio da će Rusija nastaviti da isporučuje gas u skladu sa ugovornim količinama i cenama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da će biti obezbeđene dovoljne količine pšenice i kukuruza za sve, ali da na prvom mestu mora da bude obezbeđena Srbija. Na pitanje Blica šta se dešava sa, kako taj list tvrdi, falsifikovanjem ranije potpisanih ugovora o izvozu, Vučić je odgovorio da će prevaranti morati u zatvor.
Srbija proširuje obim zelenih investicija da bi podstakla oporavak od posledica COVID-a i izgradila otpornost na buduće krize, a naročito za svoje najugroženije građane. U nameri da pomogne Srbiji da ostvari svoje strateške ciljeve, dekarbonizaciju ekonomije i uključivanje većeg broja građana u energetsku tranziciju, Odbor izvršnih direktora Svetske banke odobrio je zajam u protivvrednosti od 50 miliona dolara za projekat čiste energije i energetske efikasnosti za građane, saopšteno je iz Svetske banke. U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi održano je opštinsko takmičenje Pažljivkova smotra, koje je Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije organizovala uz pomoć Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova. Takmičili su se najmlađi predškolci iz cele opštine, kao i đaci prvog i drugog razreda. Među predškolcima najbolja je bila ekipa Zeke iz Vojke, među prvacima osnovna škola Simeona Ranicki iz Stare Pazove, dok je od svih drugih razreda pobedila škola Slobodan Savković iz Starih Banovaca. Te tri ekipe će svoje znanje pokazati na predstojećem regionalnom takmičenju. Svaki prvoplasirani tim među predškolcima, prvacima i učenicima drugog razreda dobio je na poklon bicikle, dok su svi učenici dobili zahvalnice, medalje, kao i prilagođene dečije igre u saobraćaju. Nataša Mićić, predsednica Skupštine opštine Stara Pazova, je istakla ovom prilikom da je ovo jako bitan događaj, jer deca od najranijeg uzrasta se takmičeći uče o bezbednosti u saobraćaju. Smotri su prisustvovali i pripadnici policijske stanice Stara Pazova na čelu sa načelnikom Zoranom Lacićem. Saobraćajna policija danas sprovode speed maraton. To znači da danas na svim najvažnijim putnim pravcima brzina se meri neprekidno u trajanju od 24 sata. U pitanju je deo pojačane kontrole saobraćaja koja se odvija ove nedelje, a u okviru akcije u 30 evropskih zemalja koje su članice mreža saobraćajnih policija Evrope Roadpol. U cilju zaštite bezbednosti pešaka brzina se meri i kod pešačkih prelaza. Svaki kontrolisani se i alkotestira, dok saobraćajna policija prilikom zaustavljanja svakog motornog vozila koje prekorači dozvoljenu brzinu kretanja kontroliše da li vozač i saputnici koriste pojase. U prva dva meseca ove godine na putevima u Srbiji dogodila se 61 saobraćajna nezgoda sa poginulim licima, a u gotovo polovini tih nezgoda kao jedan od uticajnih faktora javljala se neprilagođena brzina. Tokom navedenog perioda saobraćajna policija sankcionisala je oko 65.000 vozača zbog učinjenog prekršaja prekoračenja brzine, što je dvostruko više u odnosu na prva dva meseca prošle godine, naveo je MUP u saopštenju. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće održana u subotu 26. marta od 9 do 13 časova. Iz Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi i Crvenog krsta Stara Pazova pozivaju sve dobrovoljne davaoce, posebno davaoce nulte krvne grupe, da se odazovu ovoj akciji, koja će dakle biti u subotu u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čvelik. Sutra ujutro ponegde slab mraz, a tokom dana sunčano i toplo. Najniža temperatura od minus 2 do 9, a najviša dnevna od 17 pa čak do 20 stepeni. Dakle, pred nama je jedan lep prolećni i topao dan. I to je posljednja informacija u ovom izdanju Vesti. Vama hvala na pažnji.